U ime Allaha, milostivog, samilosnog. A onoj koja se bude Allahu i poslaniku njegovu pokoravala i dobra djela činila, daćemo nagradu dvostruku i pripremit ćemo joj opskrbu plemenitu. O žene vjerovjesnikove, vi niste kao druge žene. Ako se Allaha bojite, na sebe pažnju govorom ne skrećite, pa da u napast dođe onaj čije je srce bolesno, i neusiljeno govorite. U kućama svojim boravite i ljepotu svoju, kao u davno pagansko doba, ne pokazujte, i molitvu obavljajte i zekat dajte. I Allaha i poslanika njegova slušajte. Allah želi da od vas, o porodico poslanikova, grijehe odstrani i da vas potpuno očisti. I pamtite Allahove ajete i mudrost koji se kazuju u domovima vašim. Allah je uistinu dobar i sve zna. Muslimanima i muslimankama, i vjernicima i vjernicama, i poslušnim muškarcima i poslušnim ženama, i iskrenim muškarcima i iskrenim ženama, i strpljivim muškarcima i strpljivim ženama, i poniznim muškarcima i poniznim ženama, i muškarcima koji dijele zekat i ženama koje dijele zekat, i muškarcima koji poste i ženama koje poste, i muškarcima koji o svojim stidnim mjestima vode brigu i ženama koje o svojim stidnim mjestima vode brigu, i muškarcima koji često spominju Allaha i ženama koje često spominju Allaha. Allah je doista za sve njih oprost i veliku nagradu pripremio. Kada Allah i poslanik njegov nešto odrede, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe. Ako Allaha i njegova poslanika ne posluša, taj je sigurno skrenuo s pravog puta. A kad ti reče onome kome je Allah milost darovao, a kome se i ti dobro učinio, zadrži ženu svoju i boj se Allaha. U sebi si skrivao ono što će Allah objelodaniti i ljudi si se bojao, a preče je da se Allaha bojiš. I pošto je Zeid s njom živio i od nje se razveo, mi smo je za tebe udali kako se vjernici ne bi ustručavali više da se žene ženama posinaka svoji kad se oni od njih razvedu. Kako Allah odredi, onako treba da bude. Vjerovjesniku nije teško da čini ono što mu Allah odredi, jer takav je bio Allahov propis i za one koji su prije bili nestali. A Allahova zapovjed je odredba konačna za one koji su Allahove poslanice dostavljali i od njega strahovali i koji se nikoga osim Allaha nisu bojali, a dovoljno je to što će se pred Allahom račun polagati. Muhammed nije roditelj nijednom od vaših ljudi, nego je Allahov poslanik i posljednji vjerovjesnik, a Allah sve dobro zna. O vjernici, često Allaha spominjite i hvalite, i ujutro i navečer ga veličajte. On vas blagosilja, a i meleki njegovi, da bi vas iz tmina na svjetlo izveo. On je prema vjernicima samilostan. A na dan kad oni pred njega stanu, on će ih pozdraviti sa mir vama, i on im je pripremio nagradu plemenitu. O vjerovjesniče, mi smo te poslali kao svjedoka i kao donosioca radosnih vijesti i kao poslanika koji opominje, da po njegovom naređenju pozivaš ka Allahu i kao svjetiljku koja sija. I obraduj vjernike da će Allah na njih veliku milost prosuti, a ne slušaj nevjernike ni licemjere i na uvrede njihove pažnju ne obraćaj i u Allaha se pouzdaj. Allah je dovoljan kao zaštitnik. O vjernici, kad se vjernicama oženite, a onda ih
prije stupanja u bračni odnos pustite. Oni nisu dužni da čekaju određeno vrijeme koje ćete vi brojati, već ih darujte i lijepo ih otpremite. O vjerovjesniče, mi smo ti dozvolili da budu žene tvoje one kojima si dao vjenčane darove njihove i one u vlasti tvojoj koje ti je Allah dao iz plijena, i kćeri amidža tvoji, i kćeri tetaka tvojih po ocu, i kćeri dajiđa tvoji, i kćeri tetaka tvojih po materi koje su se s tobom iselile, i samo tebi, a ne ostalim vjernicima, ženu vjernicu koja sebe pokloni vjerovjesniku, ako vjerovjesnik hoće da se njome oženi, da ti ne bi bilo teško. Mi znamo šta smo propisali vjernicima kad je riječ o ženama njihovim i onima koje su vlasništvo njihovu, a Allah prašta i samilostan je. Možeš zanemariti one među njima koje hoćeš i možeš pozvati sebi onu koju hoćeš, a možeš zatražiti onu koju si udaljio. Nijedno od toga nije tvoj grijeh. Najlakše će tako one radosne biti i neće se žalostiti, i tako će se sve onim što im ti daješ zadovoljiti. Allah zna šta je u srcima vašim. Allah zna sve i blag je. Od sada ti nisu dopuštene druge žene, ni da umjesto njih neku drugu uzmeš, makar te i zadivila ljepota njihova, osim oni koje postanu robinje tvoje, a Allah na sve motri. O vjernici, ne ulazite u sobe vjerovjesnikove, osim ako vam se dopusti radi jela, ali ne da čekate dok se ono zgotovi. Tek kad budete pozvani, onda uđite, i pošto jedete, raziđite se ne upuštajući se jedni s drugima u razgovor. To smeta vjerovjesniku, a on se stidi da vam to rekne, a Allah se ne stidi istine. A ako od njih nešto tražite, tražite to od njih iza zastora, to je čistije i za vaša i za njihova srca. Vama nije dopušteno da Allahova poslanika uznemirujete, niti da se ženama njegovim poslije smrti njegove ikada oženite. To bi uistinu kod Allaha bio velik grijeh. Iznosili vi o tome šta u javnost, ili to u sebi krili, pa Allah sve zna. Njima nije grijeh da budu otkrivene pred očevima svojim i sinovima svojim i braćom svojom i sinovima braće svoje i sinovima sestara svojih i ženama vjernicama i pred onima koje su u vlasništvu njihovu. I Allaha se bojte, jer Allahu doista nije skriveno ništa. Allah i meleki njegovi blagosilju vjerovjesnika. O vjernici, blagosiljajte ga i vi i šaljite mu pozdrav. One koji Allaha i poslanika njegova budu vrijeđali, Allah će i na ovom i na onom svijetu prokleti i sramnu im patnju pripremiti. A oni koji vjernike i vjernice vrijeđaju, a oni to ne zaslužuju, tovare na sebe klevetu i pravi grijeh. O vjerovjesniče, reci ženama svojim i kćerima svojim i ženama vjernika neka spuste haljine svoje niza se. Tako će se najlakše prepoznati, pa neće napastovane biti. Allah prašta i samilostan je. Ako se licemjeri i oni čija su srca bolesna i oni koji po Medini šire laži ne okane, mi ćemo ti vlast nad njima prepustiti i oni će samo kratko vrijeme kao susjedi tvoji u njoj ostati. Prokleti neka su. Gdje god se nađu, neka budu uhvaćeni i ubijeni prema Allahovu zakonu koji je vrijedio za one koji su bili i nestali, a ti nećeš u Allahovu zakonu izmjene naći. Ljudi te pitaju o smaku svijeta, reci, to jedino Allah zna, a ti ne znaš, možda je smak svijeta blizu. Allah je nevjernike prokleo i za njih oganj razbuktali i pripremio. U njemu će vječno i zauvijek boraviti, ni zaštitnika ni pomagača neće naći.
Na dan kad se njihova lica u vatri budu prevrtala, govorit će: kamo sreće da smo se Allahu pokoravali i da smo poslanika slušali. I govorit će: Gospodaru naš, mi smo prvake naše i starješine naše slušali, pa su nas oni s pravog puta odveli. Gospodaru naš, podaj im dvostruku patnju i prokuni ih prokletstvom velikim. O vjernici, ne budite kao oni koji su Musa uznemiravali, pa ga je Allah oslobodio onoga što su govorili, i on kod Allaha ugled uživa. O vjernici, bojte se Allaha i govorite samo istinu. On će vas za vaša dobra djela nagraditi i grijehe vam vaše oprostiti. A onaj ko se Allahu i poslaniku njegovu bude pokoravao, postići će ono što bude želio. Mi smo nebesima, zemlji i planinama ponudili emanet, pa su se ustegli i pobojali da ga ponesu, ali ga je preuzeo čovjek, a on je zaista prema sebi nepravedan i lakomislen. Da bi Allah licemjere i licemjerke i mnogobožce i mnogoboške kaznio, a vjernicima i vjernicama oprostio. A Allah prašta i samilostan je. Meka. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Neka je hvaljen Allah, čiji je sve ono na nebesima i sve ono na zemlji. Hvaljen neka bude i na onom svijetu, on je mudar i sveznajući. On zna šta u zemlju ulazi, a šta iz nje izlazi, i šta se s neba spušta, a šta se na nj uspinje. On je samilostan i on prašta grijehe. A nevjernici govore: čas oživljenja nam neće doći. Reci: hoće. Tako mi Gospodara moga, koji zna i ono što je skriveno, zacijelo će vam doći. Njemu ne može ništa, ni trunčica jedna, ni na nebesima, ni na zemlji izmaći. I ne postoji ništa, ni manje, ni veće od toga, što nije u jasnoj knjizi. Da nagradi one koji vjeruju i dobra djela čine, njih čeka oprost i opskrba plemenita. A da kazni najbolnijom patnjom one koji se protiv dokaza naših bore, nastojeći da ih onemoguće. Oni kojima je dato znanje, dobro znaju da je ono što ti se objavljuje od Gospodara tvoga istina i da vodi na put silnoga i hvaljenog. Dok oni koji ne vjeruju govore: hoćete li da vam pokažemo čovjeka koji vam predskazuje da ćete, kada se sasvim raspadnete, zaista ponovno stvoreni biti? Iznosi li on o Allahu laž ili je lud? Nijedno. Već je oni koji u onaj svijet neće da vjeruju, na muci biti i u zabludi su velikoj. Kako ne vide nebo i zemlju, ono što je iznad njih i ono što je ispod njih? Kad bismo htjeli, u zemlju bismo ih utjerali ili komade neba na njih sručili. To je zaista pouka svakom robu koji je odan. Mi smo Davudu našu milost ukazali: o brda, ponavljajte zajedno s njim hvalu, i vi ptice. I učinili da mu mekano gvožđe bude. Pravi široke pancire i čestito ih pleti. I činite dobro, jer ja vidim šta radite vi. A Sulejmanu vjetar. Ujutro je prevaljivao rastojanje od mjesec dana, a navečer rastojanje od mjesec dana. I učinili smo da mu iz izvora rastopljen bakar teče i da džinnovi voljom njegova Gospodara pred njim rade. A kad bi neki od njih otkazao poslušnost naređenju našem, učinili bismo da ognjenu patnju osjeti. Oni su mu izrađivali što god je htio, hramove i spomenike, izdjele kao čatrnje i kotlove nepokretne. Trudite se i budite zahvalni, o čeljadi Davudova, a malo je zahvalnih među robovima mojim.
A kad smo odredili da umre, crv koji je bio rastočio štap njegov, upozorio ih je da je umro. I kad se on srušio, džinnovi shvatiše da ne bi na muci sramnoj ostali, da su budućnost prozreti mogli. Stanovnici Sabe su imali dokaz u mjestu u kom su živjeli, vrtove s desna i s lijeva. Jedite hranu gospodara svoga i budite mu zahvalni. Kakav divan kraj i gospodar koji mnogo prašta. Ali oni su nezahvalni postali, pa smo na njih poplavu pustili, popuštanjem brana nastalu, i zamijenili im njihove vrtove drugim vrtovima sa plodovima gorkim i tamariskom i neznatnim lotosom divljim. Kaznili smo ih tako zato što su bili nezahvalni, a da li mi kažnjavamo ikog drugog do nevjernika, nezahvalnika? A između njih i gradova koje smo blagoslovili, izgradili smo bili naselja povezana i odredili im potrebnu udaljenost. Putujte kroz njih i po noći i po danu bezbjedni. Ali oni rekoše, gospodaru naš, učini veće rastojanje prilikom putovanja naših. I ogriješiše se prema sebi. I mi učinismo da se o njima samo priča, a njih, kud koje raseli smo, to su zaista pouke za svakog strpljivog i zahvalnog. I Iblis se uvjerio da je o njima ispravno mislio. I oni su se poveli za njim, osim nekolicine vjernika, nad kojima nikakve vlasti nije imao. Mi smo htjeli da ukažemo na onoga ko vjeruje u onaj svijet, ako u njega sumnja, a gospodar tvoj bdi nad svim. Reci, zovite one koje, pored Allaha, bogovima smatrate. Oni ništa nemaju, nikoliko trun jedan, ni na nebesima, ni na zemlji. Oni u njima nemaju nikakva udjela i on nema od njih nikakve pomoći. Kod njega će se moći zauzimati za nekoga samo onaj kome on dopusti. I kad iz srca njihovih nestane straha, oni će upitati, šta je to rekao gospodar vaš? Istinu, odgovorit će, on je uzvišen i velik. Upitaj, ko vas opskrbljuje i iz neba i iz zemlje? I odgovori, Allah. Da li smo onda mi ili vi na pravom putu ili u očitoj zabludi? Reci, vi nećete odgovarati za grijehe koje mi počinimo, niti ćemo mi odgovarati za ono što uradite vi. Reci, gospodar naš će nas sabrati i onda nam pravedno presuditi. On je sudija pravedni, sveznajući. Reci, pokažite mi one koje smatrate njemu ravnim. Nema ih. Postoji samo Allah, silni i mudri. Mi smo te poslali svima ljudima da radosne vijesti donosiš i da opominješ, ali većina ljudi ne zna i govore, kad će već jednom ta prijetnja ako istinu govorite? Reci, dan vam je već određen, ne možete ga ni za čas jedan zaustaviti, niti ubrzati. A oni koji ne vjeruju govore, mi nećemo vjerovati u ovaj Kur'an, niti u one prije njega. A kad bi samo vidio kad oni koji su učinili zlo pred gospodarom svojim budu zadržani i kad stanu među sobom razgovarati, da vas nije bilo, sigurno bismo bili vjernici. Reći će oni koji su tlačeni bili onima koji su bili oholi. A zar smo vas mi od pravog puta odvratili, nakon što vam je bilo na njega ukazano? Ne, sami ste vi griješnici bili. Reći će oni koji su bili oholi onima koji su bili tlačeni. Nije bilo tako, odgovorit će oni koji su bili tlačeni onima koji su bili oholi. Nego ste i danju i noću spletkarili kad ste od nas tražili da u Allaha ne vjerujemo i da mu druge jednakim smatramo. I svi će prikriti tugu kad vide da će kažnjeni biti, a mi ćemo na vratove nevjernika sinđire staviti. Zar će biti kažnjeni drugčije nego prema onome kako su radili? Mi ni u jedan grad nismo poslanika poslali, a da nisu rekli oni koji su na raskošan život bili navikli.
ne vjerujemo mi u ono što je po vama poslano. I da nisu govorili, imamo više imetka i djece, mi nećemo biti mučeni. Reci, Gospodar moj daje obilnu opskrbu onome kome hoće, a i uskraćuje, ali većina ljudi ne zna. Ni bogatstva vaša, ni djeca vaša neće vas učiniti nama bliskim. Samo one koji budu vjerovali i dobra djela činili, čeka višestruka nagrada za ono što su radili. I oni će u visokim odajama biti bezbjedni. A oni koji se budu trudili da se dokazima našim suprotstave, da ih onemoguće, oni će biti kažnjeni. Reci, Gospodar moj daje obilnu opskrbu onome kome hoće od robova svojih, a kome hoće uskraćuje. Što god vi udjelite, on će to nadoknaditi. On najbolje opskrbljuje. A na dan kad ih sve sabere pa meleke upita, zar su se ovi vama klanjali? Oni će odgovoriti, hvaljen neka si, ti si Gospodar naš. Između nas i njih nije bilo prijateljstva. Oni su se džinnima pokoravali i većina njih je vjerovala u njih. Toga dana jedni drugima nećete moći ni koristiti ni nauditi, a mi ćemo onima koji su se prema sebi ogriješili reći, trpite patnju u vatri koju ste poricali. Kad im se naši jasni ajeti kazuju, oni govore, ovaj čovjek samo hoće da vas odvrati od onoga čemu su se preci vaši klanjali. I govore, ovo nije ništa drugo nego izmišljena laž. A oni koji ne vjeruju govore o istini kada im dolazi, ovo nije ništa drugo nego očito vraćanje. I mi im nismo dali nikakve knjige da ih izučavaju, i mi im prije tebe nismo bili poslali nekoga ko bi ih opominjao, a i oni prije njih su poslanike u lažu gonili, a ovi nisu postigli ni 10. dio od onoga što smo onima bili dali, pa su ipak poslanike moje lažnim smatrali, i kakva je samo bila kazna moja. Reci, ja vam savjetujem samo jedno, ustanite iskreno prema Allahu, dvojica po dvojica, ili jedan po jedan. Pa zatim razmislite da drug vaš nije lud, on vas samo prije teške patnje opominje. Reci, kakvu god nagradu da zatražim od vas, nek ostane vama, mene će nagraditi Allah, on nad svim bdi. Reci, Gospodar moj pobjeđuje istinom, on dobro zna i sve ono što je veoma skriveno. Reci, došla je istina, a laži je nestalo. Reci, ako zalutam, zalutao sam na svoju štetu, a ako sam na pravom putu, to je zbog onoga što mi Gospodar moj objavljuje, on zaista sve čuje i blizu je. A da ti je vidjeti kad ih strava uhvati, umaći neće moći, izbliza bit će iščepani, i kada reknu, vjerujemo u poslanika, a šta će im biti od koristi kad je život na zemlji bio i prošao? U njega oni nisu prije vjerovali. Govorili su ono što nije poznato, što je od istine daleko. I između njih i onoga što budu željeli, bit će prepreka postavljena kao što je prije bilo učinjeno sa njima sličnim, jer su svi oni doista mnogo sumnjali. Stvoritelj, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hvaljen neka je Allah, stvoritelj nebesa i zemlje, koji meleke sa po 2, 3 i 4 krila čini izaslanicima. On onome što stvara dodaje što hoće, on uistinu se može. Milost koju Allah podari ljudima niko ne može poslije njega dati. On je silan i mudar. O ljudi, sjetite se milosti kojom vas Allah obasipa. Postoji li osim Allaha ikakav drugi stvoritelj koji vas sa neba i iz zemlje opskrbljuje? Osim njega nema drugog Boga. Pa kuda se onda odmećete?
Ako te oni u lažu tjeruju, pa i prije tebe su poslanike u lažu tjerivali, a Allahu će se sve vratiti. O ljudi, Allahova prijetnja je zaista istina, pa neka vas nikako život na ovom svijetu ne zaslijepi i neka vas šeitan u Allaha ne pokoleba. Šeitan je uistinu vaš neprijatelj, pa ga takvim i smatrajte. On poziva pristaše svoje da budu stanovnici u vatri, one koji ne vjeruju